Danas je sedmi dan od kad je Rusija počela vojni napad na susednu Ukrajinu. Tokom jučerašnjeg dana vodile su se borbe u nekoliko gradova, a ruske snage su tokom večeri nastavila sa bombardovanjem širom zemlje, usled kog su usmrćeni civili. Najvažnije što znamo do sada, današnji pregovori ruske i ukrajinske delegacije su pod znakom pitanja. Sinoć su bombardovana naselja oko Kijeva, kao i gradovi Žitomir i Harkov. Rusi ušli u grad Herson na jugu Ukrajine. Sprečen atentat na Zelenskog. Turska zabranila ratnim brodovima prolaz kroz Crno more. Međunarodni krivični sud u Hagu otvara istragu o ruskoj invaziji, prvo saslušanje 7. i 8. marta. Američki predsjednik Joe Biden održao dramatičan govor o ratu u Ukrajini. U kijevskoj bolnici jedan par doktora se navodno venčao dok traje napad Rusije na Ukrajinu. Snimak je objavljen beloruski kanal Nexta.